Obrušene čelične konstrukcije, srušeni krovovi i cevi sa zaostalom kiselinom samo su delić slike neprivatizovanih Zorkinih fabrika. I to nije sve. Neposredno uz reku Savu i buduće postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, deponija sa 300.000 tona otpada iz proizvodnje. O jarosu talogu postoji dosta teških metala koji, ukoliko dođu do reke Save, ugrozit će životnu sredinu, zato što tu ima dosta i cinka, i olova, i vožđa, i kadmijuma, i bakra. Problem star 3,5 decenije jeste latentna opasnost, kažu inspekcije za zaštitu životne sredine, ali za sada nema mogućnosti da se ukloni. Ne postoji za sada tehnologija isplativa koja bi mogla da taj talog preradi i izvuče cink iz njega. Jako je mala verovatnoća da dođe do plavljenja, a u narednom periodu kao istorijsko zagađenje verovatno će se rešiti problem te jarosit deponije. Ekološku pretnju predstavljaju krađe. U obojenoj metalurgiji kažu da su lopovi za 2 godine iz pogona odneli metala vrednosti preko 100.000 dolara. Nestalo između 10 i 15 tona bakra, 10-15 tona olova, 2-3 tone aluminijuma. To su sve, tako kažem, delovi aparata koji se skidaju i to i ugrožavaju sam sistem obojene metalurgije. 40 portira ne mogu da sačuvaju konstrukcije koje se prostiru na 14 hektara, jer lopovi za noć iseku i rezervoar zapremine 300 metara kubnih. Kad skidali solo na oblogu, tako da ja se ovaj, vidite, tank koji je bio ovde urušio se, tako da je to otišlo u zemljište, ti rastvori curili. Lopovi se ne osvrću šta se nalazi u rezervoarima, pa je ekološka napetost konstantna. Svojevremeno je lopov sa jednog od ova dva rezervoara u kojem se nalazilo 6.000 tona koncentrovane sumporne kiseline pokušao da skine hromirani zatvarač. Radnici koji su tada radili sprečili su akcident, a lopov je pobegao sa opekotinama. U privatizovanim delovima Zorke inspekcija je naložila vlasnicima da pripreme dokumentaciju za postupanje u slučaju hemijskog udesa. Ostalo je prepušteno sebi samo, u nadi da neće doći do havarije.